20. sednica Skupštine opštine Inđija. Počela je isplata subvencija u stočarstvu. Predlog izmena zakona o penzijskom osiguranju. Tema emisije: nevreme još jednom donelo nevolje Inđijskoj opštini. Cene rastu, a novca sve manje. Počeo letnji program čitanja. Uspeh atletičara Sirmijuma na prvenstvu Srbije za mlađe seniore. U četvrtak kiša, moguće grmljavinske nepogode. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Pobijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo. U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati. Oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo. Skupština opštine Inđija održala je juče 20. sednicu. Jedna od najvažnijih tačaka dnevnog reda odnosila se na predlog odluke o rebalansu budžeta opštine Inđija za tekuću godinu, koji je i usvojen. Pored toga, odbornici su raspravljali i o izmenama godišnjih i finansijskih planova i programa poslovanja javnih preduzeća i ustanova. Odbornici su na ovoj sednici razmatrali i doneli odluke o upravljanju komunalnim otpadom i održavanju čistoće na površinama javne namene na teritoriji opštine Inđija i odluku o izradi plana detaljne regulacije za deo vikend zone sa turističko-rekreativnim sadržajima na obali reke Dunav u katastarskoj opštini Beška. Usvojeno je i rešenje o razrešenju VD direktora i rešenje o imenovanju direktora Narodne biblioteke dr. Đorđe Natošević, kao i odluka o razrešenju i izboru jednog člana opštinskog veća Inđija, pa je sada Milan Batalo iz Beške član ovog tela, te odluka o izmenama pojedinih članova štaba za vanredne situacije na teritoriji opštine Inđija. Uobičajeno o temama i sednici govori predsjednik Skupštine opštine Inđija Aleksandar Kovačević. Sve tačke dnevnog reda na ovoj sednici su bitne, dobro, inicijalna je bila sigurno rebalans budžeta za 2014. godinu, punjenje budžeta je tako kako jeste i onda mora da se uzrokuje rebalans. Tako da je s ovim današnjom sednici završeno ovo zasedanje, prolećne letno zasedanje Skupštine, tako da evo sad predstoji na godišnji odmor i ja se nadam krajem avgusta te sledeće sednice koja je pred nama. Odbornička grupa SPS-a je zamenila svoga člana u opštinskom veću, dala je novi predlog, dosadašnji član opštinskog veća je u inostranstvu na radu, tako da ne može da prisustvuje, ne može aktivno da učestvuje u radu opštinskog veća, tako da je tu bio predlog oko rokade i tako da su odbornici odlučili da postave novoga člana opštinskog veća. Rok je čini se 45 dana, tako da mislim da ćemo se mi uklopiti u ti 45 dana. Ono, još nam prestoje, završavaju se neki akti, tako da prestoji nam krajem avgusta ta sednica. Moguće je da bude ranije, ali mislim da neće biti potrebe. Opštinsko veće Ruma sastaće se po 21. put u petak 11. jula. Za sednicu je predložen obiman dnevni red, iz koga skrećemo pažnju na nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o završnom računu budžeta opštine Ruma za 2013. godinu, predlog izmena lokalnog akcionog plana za zapošljavanje opštine Ruma za ovu godinu i predlog rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve. Žetva strnih žita je u punom jeku svuda, pa tako i u Staropazovačkoj opštini. Ječam je pokošeno dok vršidbu pšenice prekidaju kiše i kvarovi mehanizacije. I dok su u prošle godine beleženi rekordni prinosi, ovogodišnji rod pšenice je neujednačen. Tamo gde su žitna polja konstantno praćena i gde je primenjena zaštita od bolesti i upotrebljeno đubrivo, oni su iznad očekivanih. U AD Napredak u Staroj Pazivi od ukupno 1200 hektara pod pšenicom koliko je lane posejano, požnjeveno je preko 700 hektara. Prinosi su iznad višegodišnjeg proseka. Inače, promenjivo vreme sa čestim i obilnim padavinama, povećana vlažnost vazduha i prosečna temperatura oko 20 stepeni proteklih dana pogodovali su razvoju bolesti i štetočina na voću, povrću i vinovoj lozi.
Na voću je primetna čađava krastavost na vinovoj lozi, simptomi pepelnice, plemenjače i crne truleži, a u zasadima šljive registrovan je veliki broj lisnih vaši. Počelo je i polaganje jaja druge generacije šljivinog smotavca. Na kukuruzu ima larvi kukuruznog plamenca, dok su usevi šećerne repe oboleli od cerkospore. Blaga zima uticala je na brojnost bolesti i zaštitari savetuju praćenje bolesti i zaštitu biljaka više nego ranijih godina. Vinova loza je u fazi popunjavanja grozdova koje je zahvatila pepelnica. Za sada brojnost grinja i ostalih insekata u vinovoj lozi su pod kontrolom. Smrdljive bube i puževi ove sezone prave velike probleme u poljoprivredi. Nažalost, ne postoje hemijska sredstva koja bi ih uništila. Počela je isplata subvencija za priplodna grla. Podnošenje zahteva za budžetske podsticaje stočarima trajeće do 15. jula. Do sada je za te namene isplaćeno 70 miliona dinara, a isplaćene su i skoro sve subvencije za biljnu proizvodnju koje su iznosile 6.000 dinara po hektaru. Tema emisije. Nevreme još jednom donelo nevolje Inđijskoj opštini. Klima na planeti postala je sve komplikovanija i sve manje predvidiva. Nema sumnje da iza ovih vremenskih oscilacija zapravo stoje klimatske promjene koje već godinama menjaju planetu. Da nešto nije u redu i da se nešto ozbiljno događa, pokazuju istraživanja i predviđanja koja upozoravaju svet da se pripremi na ekstremne mogućnosti. Prete nam i suše u narednih 10 do 20 godina. Prirodne nepogode biće svakodnevica, a poplave će biti izraženije 2 do 3 puta. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji već decenijama leto pobeđuje zimu. Kako stvari stoje, uskoro ćemo zaboraviti na Sneška Belića, sanke i grudvanje. Sve češće imat ćemo vremenske nepogode kakve ne pamte ni najstariji žitelji. Najhladnija srpska zima bila je još 1954. godine. Najveći snežni pokrivač izmeren je pre 40 godina. Sa druge strane, tri najtoplije zime ikada u Srbiji zabeležene su u posljednjih 15 godina. Više puta ove i nekoliko puta prošle godine Inđijsku opštinu pogodile su vremenske nepogode koje su pričinile znatnu materijalnu štetu i povređivale ljude. Ne treba ni da se sećamo tornada u Ljukovu ili prošlogodišnje gradske slave Duhovi u Inđiji, kada je grad veličine Pesnice napravio ogromnu štetu na kućama i automobilima, ali i povredio 50-ak ljudi. I prethodna noć u Inđijskoj opštini protekla je u znaku nevremena praćenog jakom kišom i olujnim vetrom. Naša ekipa zatekla je u ranim prepodnevnim satima električare i komunalce na terenu kako pokušavaju da u što kraćem roku otklone posljedice nevremena, podignu porušene električne stubove i uklone grane i stabla koje je vetar iščupao iz zemlje, a u nekim domaćinstvima u Inđiji vetar je poskidao crep ili značajno oštetio kuće. U selima opštine Inđija situacija je sljedeća. U Maradiku je bilo kiše, ali bez olujnog vetra, tako da velika štete nije ni bilo. Isto se može reći za Krčedin, Čortanovce i Ljukovo, koji su također prošli bez posljedica. Što se tiče Beške, u samom selu je noć protekla bez problema. U delu prema Slankamenačkim vinogradima palo je preko 40 litara kiše po metru kvadratnom. Iz mesne zajednice Jarkovci kažu da sinoć problema nije bilo i da nema prijavljenih šteta. U Novim Karlovcima padala je jaka kiša sa olujnim vetrom, ispred Doma kulture oboreno je drvo koje je uklonjeno, a sa nekih kuća su odleteli crepovi. Najteže je bilo u Novom Slankamenu, gde je za samo minut do dva orkanski vetar desetkovao kuće i ekonomske objekte. Naravno, najvažnije je da nije bilo povređenih, ali ono što je kamera zabeležila graniči se sa neverovatnim i one najtvrdokornije tera da se zapitaju da nije u pitanju nešto onostrano. Letele su sinoć kapije i kotobanje kao da su od kartona. Sreće u nesreći da je taj snažni vetar zahvatio samo jedan deo sela, inače bi šteta bila mnogo veća. Oko 9:30, to je dunulo, čovječe, ni normalno, čovječe, katastrofa. Ja sam bio unuci pred utakmicu da gledam u reku utakmicu, kad je ono dunulo, čovječe, ja sam izletio napolje i traktor mi je bio tu u Ajnfortu i prskalica, jednostavno sam ga upalio na brzinu, čovječe, istara u dvorište, razumeš, a to je Ajnfort, kapio je, digao, čovječe, i bacio na prikolicu, tu mi ječam unutri, razumeš, i sve je počelo da pada i da puca strava, čovječe, samo sam mogao da gledam, ništa drugo, šta da radim. To je trajalo možda
5 minuta, ja ne znam, to je na brzinu nešto bilo, to je nenormalno, to nisam nikad video, čoveče. Tri kotobanje, štala i nazad tu svinjci i ovo, sve mora da se raskrči prvo i da se složi pa da se vidi šta se može upotrebiti. Mi skidamo crep da spasem koliko mogu, da mogu da idem u zadnje dvorište, da isteram prikolice i tamo mi je još i traktor i šta je znam. Šta se desilo? Protutnjelo za minut, dva i krov kao da nije bio nikad tu. Odnelo ga sve, u baštu skinulo. Šta je bilo, bilo. Tamo smo završili slamu i detaljno to sve, ajde, da sklonimo pod šupu, ono, sad opet pod vedrim nebom, šta će ti rade, pokrivamo, pa tako za kratko vreme da odnese to, ne. Samo zaujilo, dok smo gotovo, nema. Jednostavno je za to kratko vreme, 2 do 5 minuta, vetar koje strahovite snage pokupio crep i skinuo sa kuće, sa šupe, sa kotobanje. Šteta velika je. Ja ne znam, sad nisam stručan za to, ali koliko se vidi, znači na kući je još duplo više crepa, pošto je sa jedne i sa druge strane otišao. Najbitnije sad, kad kiša ne bi padala, pa nekako ćemo rešavati to, ali sad ako kiša, onda će da pada direktno u kuću i znači, znate kako sad. Ja sam pozvao predsjednika opštine, znači kancelariju njegovu, međutim, niko se do sad nije ni se javio, ni se obratio bilo kome u Slankamenu za ovakvu štetu. Promene moraju da budu radikalne državi, da nemoguće da svi spavaju. Spavaju u opštinskoj radio televiziji, spavaju u kancelariji predsjednika opštine. Jel ima neko ko je aktivan? Jel ima neko ko je dežuran? Ima neko ko vodi računa na teritoriji opštine Inđije kad se desi bilo kakav problem, ko će ispred opštine odmah da reaguje? Sigurno u budžetu postoje sredstva koje su odvojena za te namene. Evo, sad je, ja ne znam sad koliko je sati, mislim 9 je sigurno, ako ne i pola 10. Znači ja sam zvao u 7. Od 7 u pola 8, u 8, evo sad je pola 10, znači niko ništa. Tako u Evropu ne može, definitivno. Ministarstvo rada Srbije objavilo je pregled izmena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se predviđa da do 2032. godine postepeno budu izjednačeni uslovi za odlazak u penziju žena i muškaraca. Prema pregledu odredaba zakona o PIO koje se dopunjuju, žene i muškarci ići će u penziju sa 65 godina života i najmanje 15 godina staža ili sa 45 godina staža. Starosna granica za odlazak žena u penziju postepeno će se povećavati od 2015. do 2032. godine. Ministarstvo rada je predvidelo i uvođenje penala za prevremeno penzionisanje, kojima se umanjuje penzija. Uvedena je opcija odlaska u prevremenu starosnu penziju sa najmanje 40 godina staža i 60 godina života. Iznos takve penzije umanjuje se za 0,34% za svaki mesec ranijeg odlaska u penziju pre navršenih 65 godina. Predviđeno je da se povećanje granice sa sadašnjih uslova postepeno pomera od 2015. do 2023. godine, kao i da se za žene granica godina za primjenu umanjenja postepeno pomera od 60. do 65. godine u periodu od 2015. do 2030. Na primjer, u 2015. godini umanjenje će se računati za žene koje odu u prevremenu penziju sa manje od 60 godina i 6 meseci života, u 2020. sa manje od 63 godine života, da bi se u 2030. došlo do 65 godina života. Promenjeni su i uslovi za penzionisanje osoba sa beneficiranim radnim stažom. Prema istraživanju koje je sproveo Beogradski centar za bezbednosnu politiku, građani i policajci u Srbiji smatraju da je potrebno podstaći prijavljivanje korupcije u policiji, jer to može da utiče na smanjenje koruptivnih radnji. Ono što u najvećoj meri sprečava građane Srbije da prijave korupciju u policiji čiji su svedoci ili žrtve i sami bili jeste strah ili neznanje.
Prema podacima ovog istraživanja, 70% građana ne zna kome bi trebalo da prijavi slučaj korupcije u policiji, a čak 72% građana korupcije neće da prijavi ako je za prijavu neophodno da ostave svoje lične podatke. Građani u roku od 30 dana od trenutka kada je do korupcije došlo mogu da prijave korupciju u policiji pisano ili usmeno. Moguće je obratiti se šefu policije u mestu u kojem je zaposleni policajac na koga se građanin pritužuje ili sektor unutrašnje kontrole policije. Korupciju u policiji možete prijaviti na broj telefona 011 3121 555 ili putem mail adrese sukp@mup.gov.rs. U maju je zabeležen nadprosečan rast cena hrane, odeće, obuće, prevoza i drugih usluga u proseku za 6%, a novčanici su sve tanji. Meso, riba, sir i jaja su među proizvodima koji najviše poskupljuju u Srbiji. Kako pokazuje analiza Ministarstva trgovine, nadprosečno su poskupeli tepisi i druge podne prostirke, popravke nameštaja, aparata za domaćinstvo, ostalih medicinskih proizvoda, održavanje i popravke vozila, upotreba transportnih sredstava, prevoz putnika avionom, fotografska i filmska oprema, mediji za snimanje slike i zvuka, rekreaciju i kultura. Rast cena iznad proseka imale su veterinarske i druge usluge vezane za životinje, usluge smeštaja, frizerske i kozmetičarske, električni aparati za ličnu negu i osiguranje transportnih sredstava. A u okviru kontrolisanih cena u maju su povećane cene svih stambeno-komunalnih usluga. Opština Stara Pazova dobila je plaketu Romskog nacionalnog saveta za doprinos inkluziji Roma. Sem Kancelarije za inkluziju Roma u opštini Stara Pazova postoje pedagoški asistenti, zdravstveni medijator i strateški dokument Lokalni akcioni plan. Sem opštine Stara Pazova priznanje za doprinos inkluziji Roma dobilo je svega 6 opština u Srbiji. A krajem prošle nedelje završen je tretman sa zemlje protiv odraslih komaraca u svim naseljima na teritoriji opštine Pećinci. Tretman je vršen preparatima koji su toksični za pčele, a dejstvo preparata je 3 dana. Kada već govorimo o opštini Pećinci, dodajemo i sledeću vest. U Ogaru su u toku radovi na izgradnji kapele na mesnom groblju. Sredstva za izgradnju je obezbedila lokalna samouprava u Pećincima, a po rečima Živka Blagojevića, predsjednika saveta mesne zajednice u ovom naselju, radovi bi trebalo da budu završeni početkom avgusta. A prema godišnjem planu akcija dobrovoljnog davalaštva krvi za opštinu Inđija, opštinski Crveni krst u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u ovom mesecu planira redovne akcije krvi, ukupno 3. Prva je programu u ponedeljak 14. jula. Održat će se u Inđijskom domu zdravlja u vremenu od 8 do 12 sati. Druga akcija u ovom mesecu je 17. jula u četvrtak u Maradiku u mesnoj osnovnoj školi od 8 do 10 sati. Istog dana, znači četvrtak 17. jul, ali u prostorijama osnovne škole u Čortanovcima od 10:30 do 11 sati. Biće realizovana akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. I ovom prilikom Crveni krst Inđija apeluje na sve građane da se odazovu ovom pozivu humanom, pomognu onima kojima je pomoć najpotrebnija. Svesrdna podrška svih ljudi, dobre volje je više nego potrebna. Poseban apel upućen je mladim ljudima, ženama i onima koji krv do sada nikada nisu dali. A Jarkovčani će u subotu proslaviti seosku slavu Petrovdan. U programu obeležavanja učestvuju kulturno-umetničko društvo Soko iz Inđije, društvo iz Ljukova i domaćin sa folklornim ansamblom. U 17 sati krenuće defile igrača kroz selo, nedugo potom i zajednički koncert svih društava, a proslava Petrovdana će se završiti prijateljskom fudbalskom utakmicom. Sutra je drugi istovremeno i krajnji rok za upis u srednje škole. Oko 90% budućih svršenih osnovaca Sremskog okruga je upisalo željeni smer, preostala mesta bit će popunjena sutra. Podsećamo, prednosti imaju đaci koji su dobro uradili test sa male mature, odličan uspjeh iz osnovne škole, Vukovci i te nosioci diploma sa okružnih i republičkih takmičenja. A Inđijska narodna biblioteka dr. Đorđe Natošević u Inđiji 4. godinu za redom organizuje letnji program čitanja. Prva radionica je počela danas sa temom Čitam da bih živeo. Iduće srede predviđena je dečija kreacija na drvetu i staklu. 3. sedmice najmlađi će učiti i biti upoznati sa radom bibliotekara, a krajem meseca izrađivaće nakit od papira.
O programu za avgust govori direktorica Inđijske biblioteke Andreja Živković-Muškinja. U avgustu krećemo sa radionicom koja se zove Prirodu čujme i to je jedna ekološka radionica gdje ćemo govoriti o zaštiti životne sredine i reciklirati plastiku. Nakon toga odčitanje se raste gdje ćemo imati gosta pisca za decu. Posle toga verujem u Vile i čarobnjake, jedna radionica posvećena bajkama u različitim vidovima, što kroz crtani film, kroz reč, kroz sliku. I posljednja radionica letnjeg programa, pozdravljamo se i strašno dugim nogama odlazimo u svet, gdje ćemo, nadam se, uspjeti da realizujemo jednu predstavu koju će oni svi učestvovati, ako ne, biće to jedna završna zabava za njih. Jul je u znaku svjetskog fudbalskog prvenstva, odmore i pripreme za nove sezone, ali i ponekog takmičenja. Slede sportske vesti. Fudbalski klub Inđija je ugovorio trening utakmice do starta nove prvoligaške sezone. Startuje se sa prijateljskom utakmicom sa reprezentacijom Srbije godišta 19 koja se priprema za evropsko prvenstvo. Utakmica se igra u sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Posljednja utakmica pripremnog perioda se igra sa ekipom Radničkog iz Sremske Mitrovice. Stadion na kome će se igrati međunarodne fudbalske utakmice sa prisustvom većeg broja gledalaca u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi se polako privodi svojoj nameni. Prošle godine su urađeni i postavljeni reflektori, a sada su u toku takozvani završni radovi na istočnoj i ujedno jedinoj tribini. Vidljivi spoljni radovi su na postavljanju stolica koje su u bojama zastave Republike Srbije. Tačan datum završetka radova još nije poznat. Na prvenstvu Srbije za mlađe seniore, održanom na stadionu Vojne akademije u Beogradu, atletičari atletskog kluba Sirmijum su osvojili 3 medalje. Ilija Kovačević osvojio je srebrnu u disciplini bacanje kugle hicem od 13,11 metara, dok je Sofija Babić u svojoj prvoj godini seniorskog staža osvojila srebro u disciplini 100 metara prepone ličnim rekordom 15,28 i bronzanu medalju u disciplini skoku dalj rezultatom 5,21 metar. Ovaj nastup Sirmijuma je odlična uvertira za seniorsko prvenstvo Srbije narednog vikenda u Novom Sadu, koje je ujedno i izborno takmičenje za nastup na seniorskom prvenstvu Balkana. Kako jučerašnji dan, meteorolozi tako sve do kraja sedmice najavljuju nestabilno vreme praćeno kišom, pljuskovima, gradonosnim oblacima. Sutra prepodne pretežno sunčano i sparno, posle podne na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren južni veter, krajem dana u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 27 stepeni, krajem dana i uveče u padu. U petak i subotu umereno do potpuno oblačno i osetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna 23 stepena. U subotu uveče postepen prestanak padavina i razvedravanje. U nedelju više suvog vremena i toplije, maksimalna 26 stepeni. U ponedeljak promenjivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. 20. sednica Skupštine opštine Inđija. Počela je isplata subvencija u stočarstvu. Predlog izmena zakona o penzijskom osiguranju. Tema emisije: nevreme još jednom donelo nevolje Inđijskoj opštini. Cene rastu, a novca sve manje. Počeo letnji program čitanja. Uspeh atletičara Sirmijuma na prvenstvu Srbije za mlađe seniore. U četvrtak kiša, moguće grmljavinske nepogode. Bili su ovo najvažniji događaji za sredu 9. jul. Pratili ste centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije, premijerno za 18 sati. Pogledajte ovu emisiju i reprizno večeras u 9:30 ili sutra ujutru u 7:30. Svakodnevno u 4 popodne slušajte na našem radijskom programu. A programe RTV Mega iz Inđije možete pratiti na stranici rtvmega.tv. Hvala na pažnji. Ukraden je automobil decembra protekle godine. Oštećen je Petar Petrović. Krađa pokretne imovine je krivično delo. Ubijen je stan. Nepoznati počinilac odneo je tehniku u vrednosti od nekoliko desetina hiljada dinara. Oštećena je Milica Marković. Krivično delo.
U toku proteklih godina ukradeni su milioni kilovat časova električne energije. Počinioci su vam verovatno poznati, oštećeni smo svi. Krađa električne energije je krivično delo.